Nikoli Dimitriu. S ovih naših prostora bilo je dosta učesnika u narodnooslobodilačkom ratu, gdje su partizani pozivali narod na ustanak. Posle rata taj dan uzet je kao dan ustanka Srbije. Iako je još to kasnije 27. i posljednja Makedonija 11. oktobra. Neprijateljsku ofanzivu kojim pokušavaju da uruše ustanak, u to vreme preduzimaju masovno ubistva u drugim mjestima kako bi zastrašili narod. Tako da za jedno kao veću formaciju koja bi mogla da vodi veće borbene okršaje sa neprijateljima. Thank you.